Predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović sa saradnicima danas 29. novembra je u Temerinu izjavio da je zajedničkim snagama lokalne uprave, pokrajinske vlade i nadležnih službi ministarstva na nacionalnom nivou pokrenut talas obnove javnih objekata u našoj opštini. Nakon sastanka sa predsjednikom opštine Đurom Žigom, na kome je pored analize onog što je urađeno u proteklih godinu i po dana, bilo reči i o budućim projektima, Mirović je obišao renoviranu osnovnu školu Petar Kočić, radove na izgradnji komunalne kanalizacione infrastrukture u Temerinu i radove na rekonstrukciji ambulante u Bačkom Jarku. Mirović je naglasio da Temerin nije dobijao dovoljno sredstava još od osnivanja fonda za kapitalno ulaganja od 2006. do 2016. godine, mnogo manje u odnosu na druge opštine u Vojvodini. Svaka opština će biti uspešna onoliko koliko bude vodila pažnju o javnim objektima, kao što su predškolske ustanove, škole, domovi zdravlja, zatim o industrijskim zonama kao mestima gde se stvara nova vrednost za opštinu i preduzetnicima, kao i o efikasnosti sopstvenog sistema, istakao je Mirović. Više od 45 miliona dinara iz budžeta Republike Srbije uloženo je u obnovu školske zgrade osnovne škole Petar Kočić u Temerinu. Izvedeni su radovi na termoizolaciji, fasade, zamena spoljašnje i unutrašnje stolarije, podignuta je energetska efikasnost škole, zatim na sanaciji sanitarnih čvorova i drugi radovi. Za izgradnju zapadnog kolektora kanalizacione mreže u Temerinu je iz pokrajinskog budžeta obezbeđeno 20 miliona dinara. Ambulanta Temerinskog doma zdravlja u Bačkom Jarku je stara preko 50 godina i u nju nije decenijema ulagano. Za njenu rekonstrukciju, koja će biti završena do kraja godine, iz pokrajine je obezbeđeno 11,23 miliona dinara.